Odgovornost za ubojstvo ruskog ambasadora Andreja Karlova preuzela je teroristička organizacija Al-Nusra. U međuvremenu zbog ubojstva uhićeno je 13 osoba, među kojima i otac, majka i sestra atentatora Mevluta Merta Altintaša. Iz Kremlja poručuju, rano je govoriti o zaključcima. Odgovornost za ubistvo ruskog ambasadora preuzela je teroristička organizacija Džeiš el-Farah, ranije poznata kao Nusra Front. Javljaju ruski mediji, pojedini turski mediji su neposredno nakon ubistva javili da je ubica nakon pucnjave citirao himnu Al-Nusra Fronta. Cijeli slučaj ispituje i 18 ruskih istražioca koji su juče stigli u Ankaru. U ovom slučaju ne treba žuriti sa zaključcima prije nego što istraga utvrdi ko stoji za ubistvo ambasadora. Do sada je uhapšeno 13 osoba, među kojima su i otac, majka i sestra atentatora. I dok traje istraga, u toku su diplomatske aktivnosti dvije zemlje. Ruska Duma objavila je nacrt saopštenja u kome stoji da će potpuno oporavljeni odnosi dvije zemlje biti najveći spomenik ubijenom Andreju Karlovu. Osuđene su na propast nade svih onih koji nastoje da osujete sveobuhvatnu rusko-tursku saradnju, koristeći gnusne metode, ubistva i zastrašivanje, koji postavljaju sve vrste barijera napredovanju istinske koalicije protiv terorizma, čiji je cilj da se postigne bezbjednost i stabilnost širom euroazijskog kontinenta. Zvanič Ankara za cijeli slučaj optužila je terorističku organizaciju FETÖ. Na konferenciji ministara informisanja islamskog svijeta, portparol turske vlade osvrnuo se na njegovo djelovanje. Ta izdajnička mreža i dalje djeluje u 170 država, trujući mozgove mladih generacija. Predstavlja ozbiljne prijetnje po napredak. Mi nikada nećemo zaboraviti dvoličnost koju su međunarodni mediji pokazali tokom izdajničkog pokušaja udara na tursku demokratiju i njen narod. To iskustvo nam je još jednom pokazalo koliko je nužno da zemlje OIK-a kreiraju novu strategiju medijskog djelovanja. Ministar spoljnih poslova Turske Mevlut Çavuşoğlu juče u razgovoru ponovio američkom državnom sekretaru Johnu Kerryju da zvanična Ankara vjeruje da iza svega stoji kontroverzni Fethullah Gulen.